I ta svijest o, o tome da je tu to sve istina polako raste u mene. Moj najveći problem je bio ok, razumijem, Bog postoji, razumijem, Hrist je umro za mene, ali ja nisam vjerovao da Bog može da oprosti ono što sam ja radio. Ako je Bog tebi oprosti, valjda će oprostiti meni taj pečat, da tako kažem, na sve to se desio pola godine kasnije. Počinjem da se družim sa, sa Jakovom i sa njegovom suprugom. Razgovaram o Bogu, razgovaram o Kristu, o njegovoj žrtvi. I ta svijest o, o tome da je tu to sve istina polako raste u meni. On mi je poklonio jedan novi zavjet, počeo sam da čitam i osjećao sam, kažem, da Bog postaje sve stvarniji i stvarniji u, mo, u mom životu. Počeo sam da se molim, ne više očenaš nego svojim riječima. Počelo je da dolazi pokajanje... Sada nisam znao, sada znam da mi je duh sveti pokazivao na stvari koje su mi bile normalne nekada, kako ih on vidi, kako su grešne i strašne, jedna od stvari. Kao i svi tinejdžeri, svi mladi ljudi širom svijeta, ja sam se hvalio svojim uspjesima sa djevojkama i tako dalje. Sve te stvari, piće, psovke, uvrede, poneku tuču, moj grozan odnos sa ocem posebno. Moj najveći problem je bio ja nisam vjerovao da Bog može da oprosti ono što sam ja radio. Međutim, jedan put kad sam došao kad, kod Jakova, sjećam se bilo je ljeto, za stolom sjedi mladić koji je onako poprilično poznat u gradu bio. Mi bismo rekli građen ko kasa, nema vrata, sve to, mišić i istetoviran od glave do pete. Onako opasan pogled i pita me, ovaj, imaš cigar? I ja sad ovaj, razmišljam, ja o e, gdje je je jako uhvati ovoga, mislio sam e, da nekako preživim ovaj dolazak, ja se nikad više ne vraćam ovam. Kad on dovodi i takve ljude. I sad ja se napravim, pošto je to meni, ne znam, već peti, šesti, sedmi put kod Jakova i kažem, zaš ovdje se ne počije. I on me pogleda i kaže, znam, ajde da izađemo na balkon. Na balkonu on počne da priča o svom životu, o tome kako ga je otac ostavio, kako je živio u bjedi, o kriminalu, o zatvorima i o tome kako je upoznao krist. I tome je na nadiru. Ja sam mislio da je čovjek koji je prvi put kod Jakova ispalo je da je on već u vjeri više od godinu dana počeo je da, da mi priča o Božjoj ljubavi koju je osjetio kao ni od koga drugog, ni od majke, ni bilo koga drugog. I kako ga je to privuklo Bogu. Fasciniralo me što je u jednom momentu izrecitovao na pamet cijelu 13. glavu prve poslanice Korinčanima poznati hvalospjev ljubav on je stvarno vjerovao da je da je spašen i i jednog taj opasni čovjek je imao neki potpuno drugi sjaj. I ja znam da će mnogi ovo čut na pogrešan način, ali ja ću reći ono što sam osjećao u tom momentu. Dakle, kad je on završio s tim što je rekao, ja sam pomislio, e, ako je Bog tebe oprostio, valjda će oprostiti meni. I tako mi je, kažem, taj najveći problem nekako, da oprostim sam sebi, uklonjen. Počeo sam više da se družim i sa Sajdom i sa, sa Jakovom. U to vrijeme iznajemili smo i prostor i počela se skupljati jedna grupa ljudi. Često je, je jako propovjedao o obraćenju, dakle o tom momentu kad Bog uđe potpuno u tvoj život i kad ti znaš da si prešao, kako mi to kažemo, iz tame u svjetlo, da si prešao iz smrti u život. Ja nikako nisam doživio taj trenutak. Znači već u prošli mjeseci, ja sam redovno molio, kajao se, čitao Bibliju. Bog je postao prva osoba u mom, u mom životu. Znači, odlazak na sastanak je bio za mene obavezan. Čitao sam kao što sam nekad čitao ostale knjige. Znači, ja sam gutao Bibliju, ali ni, imao sam predstavu, ok, kad se desi to obraćenje, to mora da bude nešto. Ne znam, fanfare, anđeli, svjetlo, eksplozije. Ja ništa od toga nisam doživio. Bio sam tužan. Sašto ja ne doživim to, taj, tu promjenu? pastorova žena Zjelica pitala je, ovaj, Dragane, šta je, što si tako tužan? Ja kažem, pa Jelica, evo tu sam s vama toliko vrijeme, molim se, nikako da doživim to. Pa ona kaže, pa dobro, jel vjeruješ da je Krist umro za tvoje gre? Kažem, vjerujem. Pa dobro, jel vjeruješ da ti je oprošteno? Jel, jel vjeruješ da, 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 da te umu voli, da te primio? Pa kažem, vjerujem. Želiš li da ga slijediš do kraja života? Ma naravno, reko Jelice, pa znaš. Pa kaže šta hoćeš čovje, čovječe. Ključni, konačni događaj, taj pečat, da tako kažem, na sve to se desio pola godine kasnije. Kao pentekostalac, ja sam učen da, da vjerujem u darove duha svetog i u krštenje duhom svetim. I jedna od naših sestara, mlada djevojka jedna, željela je da, da i primi to krštenje duhom, da osjeti to iskustvo. I pastor nas je skupio na jedan mali molitveni sastanak da molimo za nju, a mi ostali jednostavno da budemo tu kao jedna potpora, da se molimo da, da se to stvarno i dogodi. I dakle, ja sam tamo došao, sa očekivanjima ravnim nuli. Mi smo se počeli moliti, ako nas je vodio, govorio, ajde slavimo, slavimo, pjevamo, koncentrište se na Boga, fokusirajmo se, tražite darove, tražite da se duh spusti i ta se desio taj trenutak koji jednostavno ja nikad neću, neću zaboraviti. A čini mi se da mi je toliko detalja još uvijek živo kao da se juče je desilo. Odjedan put zrak u, u u crkvi se zmisnuo, dakle kao da se nalazim u vate. Ja ne mogu riječima opisati većinu toga, ali osjetio sam toliku radost, takvu Božju blizinu. Ja sjećam se da sam se samo smijao i da sam skakao, imao sam samo jednu želju da me Bog uzme u sebe, da to nikad ne prestane. I taj događaj me zapečatio na neki način za Boga za sva vremena. Imao sam teških momenata u ratu, dugo vrijeme otpada, ja sam mogao intelektualno da tako kažem, zanijekat čak i Božije postojanje, ali ja nisam mogao reći ovo se nije desem. Jednostavno, kad sam bio najslabiji, kad sam se držao za Boga, jednom niti paučine, ta nit paučine je bio, bio taj trenutak. kad me pastor pozivao da molim za, za neke ljude ili za neke situacije koje su potvrdile nakon onaj dosta vremena da, me, da mi je Bog dao dar proroštva u to vrijeme. Dakle, dva događaja koja pamtim, jedan put sam se molio za jednu porodicu mladih kršćana koji su tek dobili bebu. Ja se sjećam da sam ih blagoslivljao svim i svačijem. Da tako sam bio vođen, da govorim lijepe stvari za njih dvoje, za to djete, za njihovu budućnost. Desilo se, nažalost, vrlo brzo na samom početku rata da od njih saznam, dakle oni su mi priznali da je njihov brak nikakav i da su se oni već zakonski rastavili. Nakon mog blagoslova oni nisu mogli više da glume. I to je mene bilo strašno. Dakle, dolaze ti ljudi i kažu, te znaš, mi smo se rastavili, a ja izgovorio blagoslove i blagoslove. Rastali smo se s tim ubjeđenjem, jer oni su otišli iz Sarajeva na samom početku rata, ja sam ostao. Međutim, poslije rata sam dobio vijest, ne znam kako, da su se pomirili i da su zajedno otišli u Ameriku i da tamo žive kao porodni. Druga stvar, na jednom molitvenom sastanku, Jako nam je rekao, hajde, tražite od Boga da vam da neke slike, nešto pa da nam prenesete. I opet mala, mala grupa mladnih je bila, ja sam se molio i vidio sam kako u ulicama grada teče krv, jednostavno rijeka krv. Govori možda to je bio februar, mart, 92. Međutim, nažalost, i to se pokazalo da je postalo istina. Taj pritisak na mene kao vjernika je bio sve veći i veći. Ubrzo smo se i, i razišli i faktički ja sam ostao sam. Međutim, vrhunac ušenja sam doživio u augustu 1993. Znači, Bog mi je darovao slobodu, darovao novu prirebu. Problem je bio u tome što umjesto da se Bogu zahvalim i približim više nego ikada, ja sam otišao u potpuno drugu krajnost.